Gospodine Stamenkoviću, recite nam kako je trenutno stanje što se tiče vodostaja, što se tiče ugroženih domaćinstava na području opštine Doljeva. Znamo da protekle noći smo imali veliki poplavni talas koji je stigao koritom reke Toplice i ugrozio mnoga domaćinstva u Šarlincu, Šajnovcu pa i u Doljecu. Pa tačno je. Znači, nalazimo se u jednoj teškoj situaciji kada u pitanju poplavni talas koji je stigao danas i dostigao neki maksimum i najavljuje se još veći vodostaj u toku narednog vremena. Što se tiče ugroženost domaćinstva, imamo u Šarnicu negde oko 20 domaćinstva i je ugroženo, 15 je evakuisano i smešteno u Domu kulture u Šarnicu. Zbrinuti su, tako da takođe u Šajnovcu imamo 15 lica koja su zbrinuta u Domu kulture u Šajnovcu. Tamo se je izlio Dulin potok, tako da je poplavio negde oko 10 stambenih objekata i negde oko 50 hektara oraničnih površina. Međutim, to nije toliko strašno koliko je Toplica ugrozila, odnosno preti još većem ugrožavanju stanovništva, materijalnih dobara i oraničnih površina. Štab je u stalnom zasedanju i preduzima sve mere u cilju zaštite stanovništva i materijalnih dobara. Znači, na kritičnim deonicama u celu Šarnicu neprekidno se vozi šljunak, tako da se obezbeđuje ta deonica da ne bi na toj deonici izašla voda i poplavila mnogo veći broj domaćinstva. Ko je se uključen u akciju spašavanja ljudi uopšte i pomoći oko podizanja nasipa i ostalog? Pa osnovni nosilac spašavanja na području opštine Doljevac je zaduženo preduzeće JKP Doljevac. Pored JKP Doljevac, pošto nemaju dovoljno mehanizaciju za izvršenje ovih zadataka, dopunski je angažovano vodogradnja Pukovac i Šiloprom Belotinac. Pored ovih subjekata u akciji spasavanja stanovništva, odnosno materijalnih dobara u selu Šarnicu, znači i samo stanovništvo učestvuje u pomoći, kao i jutro se stigla jedinica žandarmerije koja je sad na zadatku na terenu i izvršava svoje obaveze. Znači, poverenici takođe u mesnim zajednicama koje su ugrožene, oni su isto na zadatku i oni su nosioci organizacije spašavanja na svom